iako je u susretu 22. kola prve lige Srbije u Vranju vodio protiv domaćeg Dinama sa 2-0, Pirotski Radnički je doživeo još jedan poraz. Domaći su gol za pobedu 3-2 postigli u 6. minutu zaustavnog vremena. Golove za Radnički postigli su Milošević i Tolić. Radnički u narednom kolu u četvrtak igra u Novom Sadu sa ekipom Kabela. Protiv jedne od najboljih ekipa u košarkaškoj ligi Srbije Novog Pazara, košarkaši Pirota pružili su sjajnu partiju i bili na domak iznenađenju u hali Pendik. Nažalost, u neizvesnoj završnici domaćin je slavio sa 84-82. Treba reći da je Pirot imao posljednji napad za pobedu, ali Rašić nije pogodio za 3 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuje ekipu Napretka iz Aleksinca. U 18. kolu zone Istok, Tanas Korajić je na gostovanju u Slatini savladao ekipu OFK Slatine sa 3-1. Golove za lidera prvenstva zone Istok postigli su Nikola Vasić i Luka Ignjatović 2. U 13. kolu prve lige Srbije za žene, fudbalerke Jedinstva savladale su u Pirotu ekipu Napredak junior iz Kruševca sa 5-2. Golove za naš tim postigle su Andrijana Pejčić 2, Suzana Mladenović, Tamara Trajković i autogol Jana Stojanović. U 7. kolu prve lige Istok grupa Bezar rukometaša, omladinski rukometni klub Pirot je poražen u hali Kej od Mladosti iz Vranja sa 29-23. Najefikasniji u gostujućem timu sa 6 golova bili su Tasković i Zafirović. 6 golova za naš tim postigao je kapiten Cvetković. U 11. kolu treće lige Istok u futsalu, futsal klub Pirgos je savladao u Paraćinu ekipu Progresa sa 7-5. Golove za pirotske futsalere postigli su Adamović, Stojiljković, Kamenović, Stojić, Tošić i Jonić 2.